I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, danas igramo Dream League 19. Nećemo igrati Dream League 2020. zato što ne sviđa mi se. Pa snimat ćemo Dream League 2019. Subscribeujte se i uključite zvonce za notifikacije. Lajkujte video ako će vam se svidjeti. Predložite u komentare neke igrice za snimanje i mi hajmo počnemo. Moj tim jeste u napadu Mertens, Mbappe i Messi, dok su u sredini Dybala, Ziyech i Brozović, a odbrani Alaba, Laporte, Ramos i De Ligt i na golu Oblak. I hajmo s prvim. Danas ćemo igrati sa mog brata. I hajmo. On će uzeti plave dresove, ja ću crvene. Izvinite ako pa... Se vidi da ovo moj teren. Vidi se. Pošto tvoj je glup teren. Ej! Odigrat ćemo dve ili tri partije. Jer može? Može. Dobro. Pokušat ćemo da uzmemo loptu, da damo što pre gol, da posle možemo da igramo defense. I još zaseckalo je nešto. Au. Nešto zakočilo baš. I uzima loptu. Da li će Laporte da uzme loptu? Neće. Sergio Ramos uzima loptu. Dobacuje na Mbappea. Ali Ziyech opet uzima loptu. Loš pas ka Mbappeu. Aki igrači pritiskaju naše. Sergio Ramos uzima loptu, Laporte uklizava. I ništa. Oblak hvata loptu, ispucava. Mbappe dobacuje do Mertensa, ali je loš pas. Loš pas i sa strane De Lichta. Akevi igrači stvaraju pritisak, pritiskaju odbranu, ali Oblak skida tu loptu. Vidi su mi, ali nisu dobri. A dobro. Mi se od ovoga branimo 100%, pošto imam jedne skakače. Imaš kengure. Ojoj. Ovo će biti malo teže nego što sam mislio. Pokušat će Oblak da dribla. Oblak do Alabe. Alaba do Mertensa. Mertens ubacuje do Mbappea, ali loš pas. I poluvreme za sad. Idemo da ubacimo nekoliko igrača. Ući će... Ovo sam joj predao svoju karticu. Ući će on umjesto Laportea. Ući će Mandžukić umjesto Mbappea. Da malo popustimo. I ući će Ronaldo umjesto Mertensa. I hajmo. Mandžukić ka Ziyehu. Ziyech ka Ronaldo. Ronaldo ka Messiju. Messi šut i skida Akev golman. Ja, ove Instagram poruke moram da ugasne notifikacije. Alaba do Messija. Messi! Škorpion kick i ništa. Uzimaju loptu. Idu u kontranapad Akev igrač. Ali Ziyech seče. Ziyech loš pas ka Ronaldo. Dybala seče. Messi i ništa.
Zijeh seče loptu. Zijeh šuti gol, 1:0. Hakim Zijeh gol. U 59. minutu Hakim Zijeh postiže gol za 1:0. U kontranapad idu Akijevi igrači, ne u kontranapad, nego u napadu. I Hakim Zijeh skida i on mi opet uzima loptu. Jao, sad je baš zalagao. I Akijevi igrači su pokušali da ubace, ali loš pas. Oblak ka Sergio Ramosu. Sergio Ramos ka Brozoviću. I loš pas Brozovića. Izvode aut Akijevi igrači. Idu u napad. Odbrana moja se raščistila, ali Alaba uzima loptu. Što su ovi dosadni. Mandžukić uzima loptu. Dribla. I šta je ovo bilo? Kengur. Da, kengur. Aki kreće odbrane u sredinu. Ali Zijeh seče. I opet Akijev igrač sečemo loptu. Ali Alaba uzima loptu. Messi ka Mandžukiću. Mandžukić prolazi jednog. Prolazi. Mandžukić uzima loptu. I kako neće biti faul, Ronaldo za 2:0. Dobro. Cristiano Ronaldo u 90. minutu igre za 2:0 postiže pogodak. Akijevi igrači pritiskaju moje igrače i stvaraju pritisak. I to je bio dobar šut od strane Akija. Aki je moj braster. Imamo 58, 8-6. David ka Brozoviću i to je pobjeda. Idemo u sljedeću partiju. I pozdrav ljudi, trebala sam da izmenim dek, pošto je bio mnogo jači moj dek od Andrejevog. I za sad izgleda ovako, ali ući će neki slabiji igrači kasnije. Izvinite što sam isto prekinuo, trebao sam da idem na punjač, da priključim telefon na punjač jer je bio 4%. I hajmo sad. Hajmo. Ja ću uzeti crvene dresove. U stvari ja ću bele. Nešto se prekinulo. Ajde, Aki, napravi. Evo ga. Evo ga, krećemo. Akijevi igrači imaju loptu na samom početku. Idu u napad, ali to sprečava odbrambeni igrač mog tima. Neymar uzima loptu. Neymar pokuša driblati, ali ne može. Sergio Ramos seče loptu. Ide lopta do Neymara. Neymar do Salaha. Salah šutira i brani Andrejev golman. Imamo sad korner. Izvodimo korner i Salah pokušava škorpion kick, ali ne ide to baš najbolje. Salah do Neymara, Neymar šutira i opet korner kick. Andrejev golman se opametio izgleda. Evo pokušamo za makazice. Jao.
Dobar potez Serhija Ramosa. Serhio Ramos došao u napad odjednom. Stvarao pritisak Akijevi igrači. Ovo će biti 100% gol. Ili neće, corner kick za Andrejev tim. Ajde. Jao, ovo je bio sjajan corner. Ben Brenton zabija gol Oblaku u 24. minutu. Salah izvodi do Suareza. Suarez do Milinkovića Savića. Milinković Savić do Mandžukića. Mandžukić dribla, Mandžukić šutira i bit će gol kick za Andrejev tim. Ajde pokušamo da presečemo loptu. I nećemo moći da presečemo. Sad zabagala. Ovo do interneta izgleda. Aki stvara pritisak s njegovim igračima. Nikako ovo ne može. Što su dosadni. A neće nešto. Dobro, da. Moja kartica David brani do Suareza. Suarez do... Loš pas do Salaha. Seče Andrejev igrač. Ali Serhio Ramos... Ovo je bio dobar šut. Ben Brentona koji je htio posljednji drugi pogodak u 43. minuta, on nije uspeo. Oblak do Davida. Davida do Alabe. Alaba do Milinkovića Savića. Milinković Savić do... I Andrejev igrač seče pas do... Na ovom polu... Čekajte moment. I evo vratio sam se. U poluvremenu Ben Brenton je zabio pogodak za 1-0 iz kornera u 24. minutu. Salah izvodi do Suareza. Suarez do Milinkovića Savića. Milinković Savić do Neymara. Neymar do Salaha, ali seče Akijev igrač. Da li će uspjeti moj tim nešto da bar izjednači? Zašto Akijev igrač sve pritisak, ali David brani. Mandžukić do Neymara. Neymar hoće driblati. Neymar pokušava nešto, ali nikako ne uspeva. Izvinite zbog buke u pozadini. Aleksandar Arnold seče pas do Salaha. Neymar šalje do Salaha isto. Salah do Mandžukića. Mandžukić šalje do Milinkovića Savića. Gdje će Milinković Savić šutirati ili neće uspjeti. Brozović i ofsajd Brozovića. Lopta pripada Akijevom timu. Akijev golan izvešće do odbrambenog igrača njegovog tima i taj odbrambeni igrač šalje do napada, ali Suarez uzima loptu, šalje do Mandžukića. Mandžukić šutira i Akijev golan hvata živu loptu. Golman dobacuje na igrača koji igra u sredini. Dobacuju se Akijevi igrači, a Milinković Savić seče šalje do Mandžukića. Mandžukić šutira i gol za 1-1. Mario Mandžukić zabija gol za 1-1 u 79. minutu. Izvode fair play igrači Akijevog tima. Milinković Savić seče loptu, ali uzima ponovo loptu Akijev tim, šalje je do odbrane, gde odbrana šalje do sredine i sredina šalje do krila tima, ali
David uzima loptu i šalje neuspešan pas ka sredini i gde stvaraju pritisak oko 16 terca. I Andrej igrač je šutirao i ništa. Promašio je. Oblak šalje do Serhija Ramosa, Serhio Ramos šalje do Aleksandra Arnolda, longuje Aleksandar Arnold ka Brozoviću i to je full time. Ljudi, to su 2 partije odigrali smo. Moj brat ne može više jer mu je prazna baterija na telefonu. Pišite još ako hoćete Dream Ligu. Tako bacite like. Ajmo 10 lajkova za part 2. Pišite u komentare koje igrice želite da snimamo ili da li hoćete još Dream Ligu da snimamo. Subscribeujte se na kanal, kucnite zvonce za notifikacije. Mi se vidimo u sljedećem videu.